Srpska lista predala je Centralnoj izbornoj komisiji u Prištini listu kandidata za vanredne parlamentarne izbore, na kojoj je 20 imena. Predsjednik Srpske liste, Goran Rakić, pozvao je birače da izađu u što većem broju i daju glas Srpskoj listi, koju, kako je istakao, podržava predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vanredni parlamentarni izbori na Kosovu i Metohiji raspisani su za 14. februar. Pozivam građane da izađu u što većem broju, jer Srpska lista neće da se bori samo za interese srpskog naroda. Srpska lista će se boriti za interese Goranaca, Bošnjaka, Muslimana, Roma i svih drugih ostalih dobronamernih ljudi.